Još jedan obračun migrantskih grupa, ovaj put sa smrtnim ishodom. Pucnjava se desila jučer oko 18 sati u sarajevskom naselju Stup. Građani uznemireni. Nije četvoro petoro oko njega trčalo, a ovi ostali su, da su te od dvije grupe, ovi su ostali bježali na suprotnu stranu. Ali jedan iza drugoga su u brzini bili me. I nisi mogao ni izbrojati koliko je put. Ja se nisam ne micala. Preko noći se bojim ovako ti sad. Recimo, mnogo sam hodala po noći i družila se sa svojim kolegicama. A sad ne, sad se bojim. I službe za poslove sa strancima kažu kako je počinitelj identificiran. Sve više incidenata u kojima sudjeluju migranti, u čije se rješavanje, dodaju, moraju uključiti sve sigurnosne agencije. Služba je izvršila određene provjere u svojim bazama podataka i to lice identifikovano, ono je 2023. godine državljanin Afganistana, registrovan je u privremenom prihvatnom centru Lipa u Unsko-Sanskom kantonu. Tako da je ovo, mislim i ponavljam da sve bezbjedonosne strukture unutar Bosne i Hercegovine, kad je u pitanju Bosne i Hercegovina, moraju da rade zajedno. Oglasio se i državni ministar sigurnosti. Očigledno da migranti postaju sve nasilniji i očigledno da ćemo imati tu bezbjednosnu izazov. Bezbjednosne agencije BiH spremne da s tim se suoče i to nije ništa novo što se već ne dešava u regionu. Znači, očigledno da u sve to su sada ruke umiješali različiti interesi, migranti imaju interese svoje različite grupe koje se između sebe sukobljavaju i to je nešto, novi vid kriminala koji je prisutan na teritoriji BiH. Od početka godine u Bosni i Hercegovini registrovano je 18.000 migranata. Od tog broja u četiri prihvatna centra trenutno ih je svega 1593, što zapravo pokazuje da se migranti na području Bosne i Hercegovine ne zadržavaju dugo. Mnogi od njih postanu žrtve trgovine ljudima, žrtve krijumčarenja. Javnost je nedavno potresla informacija o smrti 12 migranata koji su se utopili u rijeci Drini prilikom pokušaja prelaska u Srbiju u Bosnu i Hercegovinu. Uz ostale tada je pronađeno i tijelo 9-mjesečne bebe. Grupa koja je organizirala turu prema Evropskoj uniji još nije uhapšena. Lokalne zajednice nemaju nadležnosti u tome, ali su opterećene i mislim da bi bilo izuzetno važno da vidimo praktično djelovanje institucija zadužene za provođenje zakona u smislu da se procesuiraju ozbiljno ojačane kako lokalne, tako regionalne i internacionalne kriminalne grupe. Kontrola na samim graničnim prelazima, ali zaštita mora da bude veća da bi se spriječio ulazak migranata u Bosnu i Hercegovinu. Mislim da je Frontex rješenje, mislim da tu treba uraditi mnogo više. U međuvremenu s dnevnog reda današnje sjednice Vijeća ministara povučen je prijedlog odluke o osnivanju radne skupine za pripremu prijedloga plana prebacivanja nadležnosti upravljanju migracijama privremenim prihvatnim centrima s međunarodnih organizacija na institucije države. Čekaju se dodatne saglasnosti. Inače, upravljanje procesom migracija Bosna i Hercegovina trebalo bi preuzeti sa 2025. godinom. Tina Jelindizdar, N1 Sarajevo.